U času kada se čovek odreče Boga, svesno, ozbiljno i zlobno, a svako ozbiljno bogoodrečenje je zlobno, on prestaje biti čovek, prestaje biti životinja i postaje jedan bezimeni fenomen prirodni, bez kategorije. Jer božanski duh koji je Bog udahnuo u njegovu figuru od zemlje, ostavlja ga. Kakav je čovek tada? To je tada prazan praporac koji se kotrlja i od kotrljanja zveči. Bog je uzeo dah svoj sebi. Šta je preostalo? Jedna figura od prašine i dima koja stoji van stvorenog sveta. Ako ikada ta figura od prašine i dima ponovo postane čovekovom, to jest ponovo primi u sebe dah Božiji, to je ponovno stvaranje čoveka, bukvalno ponovljeno čudo stvaranja. Ko mrzi ceo svet, taj ne može voleti ni sebe. Ko mrzi ceo svet, taj prezire samog sebe i baca samome sebi dnevna uživanja kao što baca komade psu. Ko mrzi ceo svet, taj oglašava rat celom svetu. Na strani sveta stajaće i Bog. Takvome bi bilo bolje da kaže planini, lezi na mene. Sve vodenice melju u Božiju korist. Greh na jednoj strani budi dobrodetelj na drugoj. Pritupljena kradljivost na jednoj, nesebični heroizam na drugoj. Bolesna fantazija na jednoj, božanska vidovitost na drugoj. Bog ne stvara iz zla dobro, nego probuđenim zlom budi uspavano dobro. Nikakvo zlo ne možeš učiniti što neće, bilo tebi samom, bilo nekom drugom, otvoriti oči za odgovarajuće dobro. Pa kako je drama ovoga sveta počela grehom i kako svakom dobru prethodi zlo, znači da će se drama sveta završiti dobrom. Kada zlo izbaci poslednju kartu, dobro će držati još jednu u rukama. I dobro će onda zgrnuti svu dobit, a zlo će ostati prazno i bankrot. Bog nije Bog jednakosti, no Bog ljubavi. Jednakost bi isključivala svu pravdu i svu ljubav, isključila bi sav moral. Ljubi li muž ženu svoju zbog jednakosti? I majka ljubi li svoje dete zbog jednakosti? I prijatelj ljubi li prijatelja zbog jednakosti? Nejednakost je osnov pravde i podstrekač ljubavi. Dok traje ljubav, niko ne zna za jednakost. Dok caruje pravda, niko ne govori o jednakosti. Kada se izgubi ljubav, ljudi govore o pravdi i misle o jednakosti. Kad s ljubavlju iščezne i pravda, ljudi govore o jednakosti i misle o nemoralu. To jest, kad iščezne moral, zamenjuje ga nemoral. Iz groba ljubavi niče pravda, iz groba pravde niče jednakost. Kada se čovek uzdigne do Boga, on je u transu. Kad se Bog spusti u svet, on je u transu. U svome transu čovek je pasivan. U svome transu Bog je aktivan. Ono je najpotpunija pasivnost čovekova, ovo je najpotpunija aktivnost Božja. U Isusu Hristu pokazan je individualiziran trans Boga u svetu i sveta u Bogu. Skupoceni sud sa jeftinim sadržajem. Zdrav si, mlad si, okupan si, bogat si, nakićen si. No kakav užas, ako je tvoj dan ono što je spolja, a tvoja noć ono što je iznutra. Kakva žalost ako su tvoja usta puna nečistih misli i srce tvoje puno nečistih želja i strasti. Tada sva tvoja spoljašnja raskoš služi povećanju efekta tvoje unutrašnje siromaštine
i tvoja spoljašnja lepota služi povećanju efekta tvoje unutrašnje rugobe. I tvoja spoljašnja čistota služi povećanju efekta tvoje unutrašnje nečistote. Ne zaboravi da ljudi osjećaju jače smrad od nečistote iz skupocenog suda nego iz jeftinog. Kada ljubav sustane, dužnost je zamenjuje. Kada dužnost sustane, zakon je zamenjuje. Dokle majka gori ljubavlju prema svome detetu, ona čini više nego što dužnost i zakon nalažu. Kada majčina ljubav prema detetu ohladi, majka čini samo svoju dužnost. To jest, čini manje nego što ljubav može, a više nego što zakon nalaže. Kada majka omrzne svoje dete, ona čini samo onoliko koliko po zakonu mora da čini. To jest, manje nego što ljubav može i dužnost nalaže. Ljubav dolazi od Boga kroz dušu. Dužnost dolazi od duše kroz razum. Zakon dolazi od razuma kroz riječi. Ko priznaje zakone kao sumu svega morala, taj poznaje samo korice knjige o moralu. A ko priznaje ljubav kao sumu morala, taj vidi i čita i poznaje duh i život morala. Ko priznaje dušu kao prauzrok sveta, taj vidi i čita samo slova u knjizi o svetu. Ako priznaje živoga Boga kao prauzrok sveta, taj vidi, čita i poznaje duh i život sveta. Ljubav je slobodna od svih zakona, ljudskih i prirodnih, i uzvišenija od svih dužnosti. Ne znajući propise zakona, niti imena dužnosti, ljubav ih ispunjava i prevazilazi, kao što sunčev sjaj prevazilazi reflektivni sjaj kamenja i zvezda. Za žaljenje je grbav čovek i za žaljenje je slep čovek, ali niko nije više za žaljenje od dva čoveka. Onoga ko se uvek trudi da opravda svoje grehove i onoga ko se uvek trudi da utvrdi sebe u neverovanju. Šta možeš reći o ovoj dvojici osim da oni od rođenja do smrti prave od samih sebe, sami sebi grob? U nekim bolestima lekari preporučuju što veću dozu leka, kao na primjer, pij vode što više možeš. Vera je siguran lek našoj duši samo kada se uzima u najvećoj dozi. Veruj što više možeš. Rezonovanjem o Bogu mi držimo Boga na izvesnom rastojanju od sebe. Kontemplacijom Boga mi skraćujemo to rastojanje. Molitvom skraćujemo to rastojanje na minimum. A sjedinjenjem s Bogom u ljubavi rastojanje se sasvim prekraćuje, a s tim i reči i misli. Rezonovanjem o Bogu stvaraju se sekte. Kontemplacija smanjuje broj sekti. Molitva razgoreva želju za jedinstvom s Bogom, a ljubav plamena prema Bogu je cement za svu crkvu Božiju i vojujući i trijumfujući. Rezonovanje je početna stepenica u dizanju čoveka ka Bogu. Ljudi koji su se popeli na višu stepenicu nerado se spuštaju na niže. I oni koji su se sjedinili s Bogom kroz ljubav vrlo nerado se upuštaju u rezonovanje o Bogu. No postepenost je neizbežna. Orao mora da se zatrči preko polja pre nego što poleti. Kapetan straže na Golgoti rezonovao je u Hristu. Zaista ovaj bejaše sin Božiji. Pokajani razbojnik na krstu za čas je kontemplirao i za čas se molio, a presveta majka je grlila noge raspetoga sina rukama i ljubavlju i dušom bila i sama raspeta na istom krstu. Ne reci, vežbanje u jednom dovoljno je. Upotrebi sva vežbanja i jedva ćeš postići cilj. Ispituj, razmišljaj, gledaj duhom, moli se. Da bi se razgorela ljubav u tebi koja otkriva sve i
daje sve. Jedno drvo teško se razgoreva samo, dva jedno uz drugo lakše, a tri još lakše.